radi sad o piku. Danas ćemo da odredimo jednu nivelaciju. Ovdje imamo listu svih nivelacija. Gore u desnom uglu klikamo da dodamo nivelaciju. Automatski će nam dodati broj nivelacije. Ovdje možda biramo iz koje kalkulacije hoćemo birati. 1154. To je ta što nam treba. Datum. Što smo mogli skloniti onaj. I kada smo kreirali nivelaciju dodajemo artikle. Kada ćemo cijena je 150, on će sve da nam izračuna i samo ću ovaj pošaljati. I kada imamo listu, to je ta desetka, kada imamo listu, gdje imamo štampa i štampa ćemo dodati.